Ja sam prvo primijetio da se kod građana ovo kako se postavila budvanska vlast ovako dobro komentariše. Ljudi aplaudiraju, kaže svaka čast, principijalno i dobro, i sinhronizovane aktivnosti jednim dijelom i tako dalje. I onda se postavilo pitanje, a da li to možda obezbedi sada neko ujedinjavanje, pa možda i zajednički nastup na izborima i tako dalje. A ja smatram da garancija uspješnog nastupa na svim narednim izborima opozicionih stranaka na državnom nivou jeste ono na čemu naši prijatelji, vaši i moji iz Demokratske Crne Gore, Alekse Bečića, insistiraju od kad su osnovani. A to je precizan, jasan dogovor o nenapadanju unutar opozicije. To je priča i URE. Pa dobro, ali evo ja sada ovdje, znam, pošto se svaki dan čujem to nenapadanje. Znači, dogovor o nenapadanju koji će značiti da se tačno vidi da je Demokratska partija socijalista ona stranka koju nakon 30 godina konačno moramo da razvlastimo. Da li mogu... To je jedna stvar. Druga stvar. Samo da vas pitam, samo sekundu, izvinite. Malo pre ste jako lepo rekli, aplauzi kreću od ozdo sa ulice, narod aplaudira. Da li je čemu? Da, ne aplaudira, hoćemo zajedno. Građani aplaudiraju čemu? Građani aplaudiraju modelu koji vodi do razvlašćivanja DPS-a. A onda se postavlja pitanje, da li ovaj model u budi saradnje povodom ovih inicijativa štetnih? Dobar. Dobar. A koji je model učestvovanja na izborima? Ja kažem, onaj koji je već i do sada pokazivao da je pobjednički. Evo vi u Herceg Novom. Da li u Herceg Novom opozicija pobjedila tako što su se svi skupili u jednu kolonu? Ne. Nego kako su se organizovali? Više kolona. Koliko se procjeni da je u redu i pazite, i onako, kako malo i nekakva gravitacija vuče. Postoje neke stranke koje gravitacionalno nekom snagom privlače, neke druge, naprimjer, male stranke i tako dalje. U Herceg Novom ja mislim da ovdje je bilo 5 kolona, sad u Budvi isto, 4, u Kotoru 2016. godine 5 kolona ili 6, znači više kolona je garancija pobjede, zapeta, uz jedan čvrsti dogovor o uzajamnom nenapadanju. I ja mislim da svako ko ovoj državi želi dobro i njenim građanima ovo kao model treba da ponavlja gdje god da se pojavi. Plus